أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, na blagodatima kojima nas je počastio. Molimo gospodara da budemo svjesni njegovih blagodati dok se te blagodati kod nas nalazi, a da ne budemo od onih ljudi koji spoznaju da su nešto imali tek onda kada to izgubi. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, koji nam je ukazao na pravi put i koji nam je svojim sunnetom i načinom života pokazao da se može istinski uspjeti živjeti na tom pravom putu. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, plemenitima, ashabima, našim šehidima i onima koji istinu slijede do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, uz Allahu Đelešanuhu pomoć mi nastavljamo naše druženje ovdje u Tabačkom mešćidu gdje učimo o Allahu Đelešanuhu vjeri kroz sunnet Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, nastojeći da sve ono što čujemo da primjenimo u životu svome, da će taj proces ići lahko, neće, braćo i sestre. Jedan velikan je kazao, prije ću, kaže, jednom iglom brdo da probijem, nego što ću karakter nečiji da promijenim. I nije se lahko mijenjati. A za neko od nas koji je razuman, nije primijetio da u životu za sve velike stvari treba poprilično uspjeha, je li tako? Poprilično truda treba. Poprilično odricanja. Bilo šta da bi uspio. Da bi ispit jedan položio, moraš se koliko toliko potruditi. Da bi fakultet završio. Da bi na poslu uspješno obavljao svoje zadatke. Moraš trud neki uložiti. Bilo šta u životu. A zamislite, recimo, svjetski šampioni. Svjetski prvak u nečemu. On je 1000 puta više radio nego svi možda drugi zajedno. Da bi bio u nečemu. I sad ti kao vjernik znaš što je s jedne strane dunjalučki uspjeh. A s druge strane ima nešto što kad bi ti svi davali sve na dunjalku, ti to ne bi zamijenio ni sa čima. Šta je to? Ulazak u džennet. I Allahu zadovoljstvo. I znam si koliko onda insan treba na tom putu da se trudi, da se odriče, da se bori. A opet je Allahova milost ta koja preovladava i zbog koje će ljudi i ući u njegovu nagradu, u njegov odabrani džennet. Evo, ove ajete koje smo na početku čuli od Asim Efendije, volio bi samo ovdje jedan detalj. Jer gledajte, braćo i sestre, spominje se, opisujući džennetlije, Allah kaže da'wahum fiha subhanaka Allahum. I ovo je, kaže učenjaci, takozvani džennetski neki password, džennetska lozinka, znate. Subhanaka Allahum. Kada džennetlije budu u džennetu bili, navodi se u predajama i požele nešto, oni neće htjeti, odnosno neće imati potrebu da gospodara moli da im to dadni pa da čekaju, nego što god vidi, što god požele, samo će kazati subhanaka Allahum. Slava neka tebi Allahu naš. I ako kaže vide pticu koja leti ispred njih će se ona već kao servirano jelo pojaviti. Šta god da poželi, da zaželi, udruži me sa mojima, daj da posjetim, da obiđem, da vidim nekog od ashaba, da budem s onima koji su čestiti. Gospodar, ispuni mi bilo koju želju. A što je najljepše dženetska osobina jeste la je bogune anha hivala. Ne može do sada da obuhvati, odnosno ne može se pojaviti, neko će pomisliti pa kako. Allahu je zakon takav. Da će insan iznova uživati u ljepoti, iznova nove stvari vidjeti. I onda ovdje, i nakon toga Allah govori, dakle, njihova dova će biti subhaneke Allahum. Tako da znate, hajmo se navikavati da nekada u našim dovama kažemo subhaneke, slava neka tebi gospodaru, Allahumme, Allahu moj. Da osjetiš tu vezu sa Allahom. Kao da onda sebi želiš da kažeš gospodar, ja ću tebe ovako dozivati na dunjalku, kako bi ti mene počastio da te ovako dozivam, da mi ti želje ispunjavaš u džennetu na budućem svijetu. Onda Allah kaže u ahiru da'wahu en ilhamdulillahi rabbil alemin. Zadnja će im dova biti uvijek. Na kraju svega, hvala Allah gospodaru svih svjetova. Kad znate da im je ovo zadnja, na kraju uvijek će biti na kraju alhamdulillah. A znamo kako Kur'an počinje tako. Elhamdulillahi rabbil alemin. Kao da nas gospodar kroz ovo uči. Od početka Kur'ana ideš sa alhamdulillah. U džennetu zadnje što će čovjek kazati, uvijek će na kraju to biti alhamdulillah. Kao da nam gospodar svih svjetova kaže, ako želiš da ti ono između to dvoje, alhamdulillah, bude kako treba, budi svjestan gospodara i na početku i na kraju. I zbog toga, braćo i sestre, jačajmo tu vezu sa Allahom Đelešanhu, jačajmo vezu sa Kur'an i Kerimom. Uvijek iznova, nemoj nikada pomisliš da si dovoljno
učinio je da ne možeš biti bolji. Jedan je tako insan došao, kazao, kaže, ja sam toliko svjestan Allaha da sada kad bi mi, ne znam kako iskušenje došlo, ja bih rekao, alhamdulillah, znate. I narod da vjernik treba da jača svoju vjeru sa Allahom, ali nemoj nikada da pomisliš da nemaš više šta da popraviš. Kaže, ja sam toliko jak, toliko sam svjestan gospodara, toliko sam zadovoljan sa njim, da šta god da me snađe, ja bih bio Allahu zahvalan. I gospodar ga iskuša, pazite, on jeste iskren bio u svojoj namjeri, ali ne možeš nikada reći da je kraj tvoga rada na tebi. Iako si možda čestiti odan Allahu, iako si od bliskih njegovih robova. Jer oni koji su njemu najbliži bili, nisu to za sebe tvrdili. Mi to znamo iz Kur'ana i Sunneta. Kaže, Allah ga iskuša da nije mogao da ode da obavi fiziološku potrebu, da ode da obavi malu nuždu, 7 dana. Kaže, sav se on napuhao, kaže, gospodar moj, oprosti robu svome koji nije znao koliko je malahan i slabašan. Jer možeš ti biti svjestan gospodara, ali ne možeš nikada biti od onih koji smatruju da nemaju šta više na sebi da koriguju. Zbog toga ispravan rad na sebi znači, ako boda, uvijek korak po korak krenuti dalje, uraditi, dodati nešto novo. Nikada se ne zadovoljiti svojim stanjem. Zato kažem, to nije lagan put. Ali zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zaista je Allahova roba skupa, zaista je Allahova roba džennet. Ne možeš ti dobiti nešto što je skupo za jeftine pare, za male pare. Ne ide to na dunjalku, nije tako. Znate, koliko puta ste pomislili da da malo para da dobijem kvalitetnu robu. Pa nakon 3 dana ti poderu se hlače, patike, crkne telefon, ne ide to tako. To je dunjalučki zakon, pa kako da ne važi da budući ako boda ahiret koji je vječan, koji je savršen. I zbog toga, braću i sestre, razmišljajte o tome uvijek na početku naše halke, jačajmo tu vezu sa Allahom Đelšanu. I ono što mi još na početku isto važno da podsjetim, da u mjesecu Rebiul Evval, u mjesecu rođenja Muhammeda sallallahu alaihi veselam, jačajmo našu vezu sa Muhammedom sallallahu alaihi veselam. Jer nemoguće da mi njega više spominjemo salavatom. Nemoguće da više o njemu čitamo, da učimo, a da se to ne odrazi u naše živote. Pa čak i kada čovjek poklekne na putu prema Allahu Dželšanu, on će se vratiti uz Božju pomoć gospodarstvu ovome. Nekada ti Allah Dželšanu odredi situacije zbog kojih možda izgubiš nadu, kloniš, pomisliš pa ne slijedim ja poslanika ni blizu, ma nisam ja dobar ni najmanji. Pomisliš, jel tako, zato što može se desiti u životu neko iskušenje zbog kojeg ti pomisliš da nisi postupio kako bi Resulullah postupio, sallallahu alaihi ve sellem. Onda ti malo razmišljaš, čitaš, učiš, pa ti Allah Đelešanu, Kur'an i Kerim otkri da je on imao svakodnevne životne situacije, iskušenja. Gospodar ti otkri, Kur'an i Kerim, da se on naljutio na onoga ashaba, sjeća se kad se okrenuo od njega. Dakle, ljudski je bilo da je on imao situacije u kojima je pokazao svoje emocije, koje možda su nekoga zaboljale. Ljudski je bilo da je imao situaciju u kojoj je sa svojim hanumama imao nesporazum, pa ga Allah ukorio u Kur'an i Kerim. Ja, ejuhen nebiju, lime tu harrimu ma halallahu leke. Bila svađa neka oko meda. I on rekao, više med neću jesti. Samo je to da budete zadovoljni. I Allah mu kaže, zašto ti sebe zabranjuješ? Nešto što ti Allah ohalalio. Dakle, on kaže, Allah ti kroz Kur'an govori da je život realna priča u kojoj ti ćeš imati uspone i padove. A što je važno? Da vjernik uvijek na kraju svoga života, na kraju svoje priče ima sretan kraj. Ima uspjeha ko bude i da se popraviš nakon toga. I zato u ovom mjesecu volio bi da više se vežemo za Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Kazali smo ranije jedan zadatak koji smo dali, nadam se da ste razmišljali o tome, da radite na tome. Jednu siru, životopis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uzeti, čitati, pročitati, može biti kraća knjiga. Vjerujte, lakše će vam biti. Bolje ćete razumijevati stvari. Zamislite da mi to u naše živote unesemo. U našu svakodnevnicu. Evo, naupadan primjer, razmišljam šta s vama da podijelim, da vidite kako, kad pročitaš to, kako te poslanik, alejhi salatu vesselam, uči da mijenjaš sebe u svojoj svakodnevnici. Jedne prilike on dolazi u svoju kuću, a Aisha radijallahu anha se njemu žali. I kaže, ona njemu kaže, u, Allaho poslaniče, što mi je teško, glava me boli. Pazite, dakle, on je živio, braćo i sestre, realan život. Samo što je u okviru onoga što ga je gospodar počastio, najbolji primjer bio, Allah ga odgojio. I pas, kada vam se neko požali na svoj problem, kad najdete na prepreku u životu, vi možete da klonite duhom. Možete i vi samo da kažete, jeste i mene tako, možete i vi da budete negativni, da i vama bude teško. A šta je pejgamber radio tada? Znate šta kaže u tom trenutku? Pasite sunneta, vraćaj, pasite svjetlo. Kaže, a Iša, tebe glava boli, kaže, pa nije, kaže, tebe teško. Mene kaže teško. Pa kaže, šta ako te glava bolje, kaže, umreš. Pa kaže, ja moram da te ogasulim, pa da te u čefine zamotam, pa da te umezar spustim. Pa da ti dženazu klanja. Onda se Iša radijallahu anha trzne i kaže, jel da kaže, to bi ti jedan dočko, pa dođeš odmah drugoj, kaže subihanu. I nakon toga se oboje nasmijale.
Dakle, ti možeš neku situaciju koja je na prvi pogled protiv tebe, dokreneš u svoj korist. Zato što te Resulullah naučio da možda jedna, dvije riječi može da popravi tvoj dan. Kao što jedna, dvije riječi može da pokvari tvoj dan. Ali treba se odgajati, učiti na tome. Zamislite recimo da hanume naše, da majke, sestre naše, recimo, čitaju siru poslanika alejhi selam i dođu do situacije gdje poslanik sallallahu alejhi selam kaže najviše zbog čega sam vidio da će žene iz moga ummeta biti u vatri. Jeste jedna rečenica. Koja je to rečenica, Allahu poslaniče? Kada kažu svojim muževima, ma ra'aytu minke khayran qat. Nikad mi u životu nisi, kaže valjo. A znam si da ozbiljno čitamo i mi muškarci i žene i svi da čitamo ozbiljno njegovu siru. Njegov život. Ti bi na drugi put kazala, kad te emocije ponesu, čekaj polako. Pa nije da nikad ni u životu nije valjao. Pa nije valjao da nikad nije u životu nešto dobro učinio. I onda bi ti se kontrolsala. I na taj način, braću i sestre, mi sami izgrađujemo svoj lijep ambijent u našim kućama, na radnim mjestima, u našem košilku i tako dalje. I zato na to svjetlo treba. Zato na to svjetlo treba. Ne njemu, njemu ne treba. On je kod Allaha na refa'ana leke vikrek. Mi smo podigli spomin na tebe. Nema sada trenutka gdje se ne uči ešhedu enne Muhammeden Rasulullah. Na dunjalku čitavu. Evo sam u Bosni imate u 15-20 minuta, jelde, ezan se vremenski razgoj. Samo u našoj domovini. Znam ste, na dunjalku uvijek negdje ezan ima. I neko govori ešhedu enne Muhammeden Rasulullah. Svjedoči da je Muhammed Allahu poslanik. Njemu ne treba tvoje čitanje životopisa. Njemu ne treba ova naša halka hadisa. Njemu ne treba naš salavat na njega, sallallahu alaihi, ali treba nama, braćo i sestre. I zbog toga ovom mjesecu zaista bi volio da jačamo tu vezu i tu konekciju sa Resulullahom, jer zaista u vremenu kada smo, mnogo je nepravd, u vremenu kada su ljudi se okrenuli jedni od drugih, u vremenu kada mnogi žive tuđe snove, to je najbolniji, što nam je donijela ova globalizacija, ove društvene mreže. Ljudi žive tuđe snove, braćo i sestre. Ljudi žive tuđe živote, a svoje živote nisu uopšte organizirali. Znate koliko mi se svakodnevno ljudi javljaju. Žena vidjela kod komšinice, kod drugarice ovo ili ono, čovjek došao sada ima i problem. On ju ne može da obezbijedi tu. Ne može fizički da to obezbijedi. A nije stvar neophodna. Ali pošto ona tuđe snove živi, ima problem u svojoj kući. E zato na svjetlo to treba. Ili milion drugih stvari, evo za muškarce konkretno. Ti možeš i treba da doneseš i metak i platu da zaradiš. Ali ako ćeš ti to donijeti i zaraditi, a nećeš vrijeme i pažnju djetetu i hanumi posvetiti, da si joj milion donio njoj, to ne vrijedi. To me te Resulullah uči. I zbog toga, braću i sestre, čitati životopis Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, sa razumijevanjem i sa dovom, Allah počasti me da ličim na njega, da se trudim, da slijedim njega, koliko mogu. Pa i griješio, griješio. Allah će ti ako bude bereket u tome životu dati. Samo još jedan primjer, braću i sestre, jer ovo je mjesto gdje najviše učimo Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. O našem miljeniku, onome ko nas je naučio kako da sretni budemo. Posebno u vremenu kada mnogi ljudi imaju želju da budu veći od drugih, znate. Kad je jedne prilike bio sa svojim ahbabima i ashabima na putovanju, sada su bili, hajde da kažem, na nekom vrstu kamp, vrste, jedna vrsta putovanja, kampovanja sada. I sad dolazi, moraju da nešto pripreme da jedu. Jedan od ashaba kaže, ja ću, kaže, ovcu naći, ja ću je, kaže, zaklati. Ovaj, kaže, govori, ja ću je ogulti, ovaj govori, ja ću je skuhati i pripremiti. A onda poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, kaže, a ja ću vam, kaže, drva pripremiti i sabrati. Drva za vatru, vatru ću da pripremiti. Kažu njema, sallallahu alaihi ve sellem, Allah poslanik, ne moraš ti to da radiš. Što ćeš ti to da? Nema potrebe, mi ćemo sve završiti. Znam ja, kaže, da vi možete sve završiti. I znam ja da vi nećete mene da zamenite. Ali kaže, ja znam da Allah prezire kada se neko izdvaja iznad drugih njegovih robova. Znam si samo ovo da primjenimo u našem društvu. Allah prezire kad se neko izdiže iznad drugih njegovih robova. A pogledajte društvo u kojem mi živimo. Možda smo ti jao takvi da nas Allah toga sačuva. Ali kada čitaš, kada izučavaš i moliš gospodara, Allah će te, pa makar nakon nekog vremena, počastiti ako boda da u tebi ljudi prepoznaju dobro. Pa makar griješio, pa makar nakon nekog vremena. Ali Allah će uz Božju pomoć, uz njegovu milost, dati da ljudi u tebi prepoznaju to svjetlo. I zato nam, braćo i sestre, više nego ikada to svjetlo treba. I zato čitamo njegove hadise i odgajamo se na njegovom sunnetu. Ja molim gospodara da nas na tom putu, ako boda pomogne za sada, da proučimo Fatihu ili dovu imamu Buhariću, hadijsku zbirku, čitam redan lila ta'ala al-Fatih. Došli smo do 714. hadisa.
I dalje se nalazimo u knjizi koja govori o ezanu. I znate da je ezan naš ponos i naš poziv na namaz. Ima jedan lijep detalj u ezanu koji možda nekada oni koji znaju arapski jezik čak nisu razmišljali o njemu, ali evo, da naučimo nešto novo. Kada Allah Đelšanu, odnosno kada nas Rasulullah sallallahu alaihi sallam uči kako da učimo ezan, kaže hajja ale sala, hajde na namaz. Doslovan prijevod riječi ala znači na, popeti se na nešto. Prirodnije bi bilo u arapskom jeziku, oni koji znaju i znaju da bi ovdje prirodnije bilo hajja ile sala, hajde do namaza. Jer ne obavljaš ti namaz negdje na visini, ne obavljaš ga na džami, nego u džami, hajde do džami, hajde do namaza. Ali kao da nas je kroz gospodar uzvišeni preko poslanika sallallahu alaihi sallam htio naučiti da kada obavljaš namaz, da ti zapravo sebe podižeš na posebno mjesto. Hajja ala sala, hajde na namaz. Kao da ti namazom sebe uzdižeš. Ti sebi posebno mjesto praviš. 714. hadis, poglavlje bab, hel jehudul imamu ida šeke bil kaulin nas. Da li će imam, kada posumnja koliko je rekata i namaza klanjao, da li će prihvatiti mišljenje ljudi koji su sa njim u safu, sa njim u džematu? Pa hadis glasi, hadethena Abdullah ibn Mesleme. Ako se sjećate, kad smo govorili o Abdullah ibn Mesleme, onom jednom čestitom Allahovom robu koji se vratio vjeri nakon one jedne situacije, pokajao se gospodaru, pogledajte jednu od starih halki, pošto još imam nekoliko lijepih ovdje insana u senedu, neću sada da se vraćam ponovno na tu priču. An Malik ibn Enes, Malik ibn Enesa znamo, često smo ga spominjali. An Ejub ibn Ebi Tamim es-Sihtijani. Ejub ibn Ebi Tamim es-Sihtijani, jedan od velikana iz generacije Tabi Tabijina, u Egiptu je živio, naravno kretao se po islamskom svijetu, za njega se veže mnogo predaja, lijepi predaj, ja sam nekada vama spominjao možda, ali evo, za ovaj put ću opet izdvojiti kao jednu lijepu poruku. Bio je poznat u svome gradu, u svome kraju, kao jedan od velikana toga vremena. I kada je jedne prilike preselio jedan od njegovih komšija, on mu nije htio otići na dženazu, smatrajući da je grešnik bio i da nije bio dostojan da mu se klanja dženaza i na neki način prepuštao je to nekome drugome tu obavezu. I nakon toga usinje tog svoga komšiju u snu, tu noć. I on njemu citira kuranski ajet. Preselio komšija. Kaže on njemu, قُلْ لَوْ أَنْتُمْ تَمْلِكُونَ خَزَائِنَ رَحْمَةِ رَبِّي إِذَلَّ أَمْسَكْتُمْ خَشَتَ الْإِنْفَاقِ. Kada biste vi, o ljudi, posjedovali riznice Allahove milosti, vi biste opet škrtarili i straha da ne potrošite. Pazite kako nas Allah ovdje slikovito upozorava, kakvi smo mi ljudi u stvari. Kad biste vi imali Allahu milost, da mi ne raspolažemo, a Allahu milost je bez granice. Sve obuhvata, mi bi opet škrtali, jer bi se bojali šta ako nestane. Takav je čovjek, braći i sestri. On se nakon toga probudi, shvati ovo kao jedan išaret i ode do njegove hanume i nakon toga kaže, halal, reci mi kakav je bio ovaj tvoj čovjek, mislim, kad znaš ga kao što ga znaš, imao on svojih nedostataka, imao je neke grijehe činio, svi smo to znali, ali imao je, kaže, tako mi je Allah jedan lijep običaj, a kaže, to je da je uoči svakog petka, on bi, kaže, sabrao je time siročad iz naše mahali. I ono malo imetka što smo imali, kaže, on bi njima kupio hljeba, kupio bi nešto slatkiša, a njima bi, kaže, to dao. I pomilovao bi po glavi, kazao je, djeco, kaže, učite dovu za svoga amidžu, ne bil Allah uzvišeni oprosti. Jer ti ne znaš kojim djelom će ti gospodar oprosti. Nemojte ni jedno dobro djelo podcjenjivati. Pa makar, kao što se navodi u hadisu, da sretnete brata sa osmijehom na licu. Pa makar da udjelite pola hurmi. Ni jedno dobro djelo, trni džamije, trun jedan, izneseš dobro djelo, ako je radi Allah. Sitnica jedna. Nemojte nijedno dobro djelo podcjenjivati. Samo treba biti što je moguće više svjestan svojih koraka koje čovjek u životu čini. Ja vas molim, braćo, samo pomaknite se maksimalno naprijed, da ne stoje braća na vratima. Malo na prostora samo napravite. Allah vas pomogu, pa. An Muhammed ibn Sirin, a on od Muhammed ibn Sirina. Pazite, braću i sestre, ko je bio Muhammed ibn Sirin? Je li vam poznato to ime? Zašto ga vežete ibn Sirin? Tumač snova, interesantno, odlično. Tumač snova. I ovo koga god pitao, vjerujte, ja sam bio takav, dok nisam se prije nekog vremena malo više zainteresirao. Zašto muslimani ibn Sirina najviše znaju po tumačenju snova? Pa zato što smo, kaže, ummet koji spava. Kaže, to je čovjek bio koji je bio veliki ali, velika generacija tabina, jeste bio poznat po tumačenju snova. Ali to kad bi njegov život bio knjiga, to bi bilo na zadnjoj stranici, znate ono. Toliki ali bio, toliki velikan, toliko pobožan bio.
primjer njegove pobožnosti da nas postidi. Ali ga mi znamo po tumačenju snova. Zato što smo umet koji spava. Koji generalno voli o snovima da priča. Znate koliko se meni ljudi javi? Šta bi, kaže, moglo da znači? Reku, klanjaš li? Pa ne klanjamo, šta bi moglo da znači? Šta ćemo pričati dalje? Naravno, neznanje, sada imate takozvanu el uzru bil džehr, opravdanje sa neznanjem. A treba neko tim ljudima da pokaže put. Da ih za ruku uzme pa da ih prenese u javu, ovaj svakodnevni život. Muhammed ibn Sirin, jedan od velikana iz generacije tabina, znate on njegovu poznatu rečenicu, kada je kazao, kada bih mogao birati između dva rekata namaza ili ulaska u džennet, ja bih, kaže, izabrao dva rekata namaza. Pitao ga, što tu? Kaže, zato što, kaže, u džennetu je moje zadovoljstvo, a u dva rekata namaza je zadovoljstvo moga gospodara. Kakav je to rezon, braćo i sestre? U tom potezu je zadovoljstvo moga gospodara. I znam si, ti živi život na poslu, kod kuće, u mahali, gdje god da si. Nije ti baš drago, tvoje ja ti govori neću tu. Ali unutrašnji glas, srce ti govori Allah to voli. I uradiš zato što Allah to voli. I u toj borbi neka će ti biti teško. A ako to bude konstantna borba, gospodar će te jednoga trenutka počastiti. Da ono tvoje ja koje se tome suprotstavlja više ne postoji. Nego da ti normalno bude da radiš kako Allah voli. Zato kad su pitali zašto Ibrahim a.s. dobio nadimak Halilu Rahman, Allahu prijatelj. Kaže, zato što nikada nije bio u situaciji da bira između nečega što je njegov čejf i Allahu zadovoljstvo, da nije izabrao Allahu zadovoljstvo. Vi znate da mi padamo na tom testu. Ja prvi padam, vi sebe preispitajte. Ali treba da se insan na tom putu bori. To smo od Muhammeda ibn Sirina naučili. Tabina, dakle, velikana. An ebi hurerete. A ono debu hurere radijallahu anhu prenosi. Enne Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam. In sarafe min ithneini. Da je poslanik alaihi salatu wa sallam predao selam nakon dva rekata namaza. Hadis u Buhari, braću i sestri. A reka, namaz je bio, većina tumača kažu, podne namaz je bio pitan. Ako vi znate, podne namaz ima četiri rekata, uči se u sebi. Koliko smo mi često koncentrisani na namazu, znate, jedne prilike je došao efendija i sada stao je u mihrab jednom od naših džemata. Nekad se birvaktile desilo, to on je stao u mihrab, neki su ga dunjaški problemi uzeli, on je krenuo, kaže, Alhamdulillah, Rabbil Alemin, Ar-Rahman, Ar-Rahim, sjeti se podne namaz, ne mogu naglas da učim. Ovaj dedu iza njega sada misli, efendija se zbunio, pa počne da mu šapće, Maliki umidi, da mu pomogne. Takvi su naši namazi često, braćo i sestre. Ali pazite, pazi Allahova mudrost, poslanik sallallahu alaihi ve sellem, jedini koji će na sudnjem danu biti čvrst, postojan i reći će ummet, ummet, svi će drugi poslanici čak kazati, Isa alaihi selam, Ibrahim alaihi selam, reći nefsi, nefsi, ja, ja. Znači jedino će njemu Allah dati postojanost, da kaže za drugi da se zalaže. To je Allahova mudrost. Takvom pegamberu on određuje, samo on uzvišeni, određuje da preda na četiri rekata u namazu, nakon dva rekata selam. Zašto? Da bi tebe i mene naučio da se svako može desiti greška. Da je ljudski da čovjek pogriši. I da znaš kako da postupiš u toj situaciji. Jer da Allah htio insane koji ne griješe, pa ima gospodar meleke za to. Meleke. La ja sun Allahe ma emerahum. Allahu ne znači onome što im naredi. A čovjek griješi. Ima slobodnu volju. I zato će biti nagrađen ili kažnjen. Poslanik alejhi salatu vesselam nakon dva rekata predao selam. فَقَالَ لَهُ ذُلْيَدَيْنِ Jedan čovjek, nadimak mu je bio ذُلْيَدَيْنِ, u smislu čovjek sa nadimak njegov, da kaže, sa jačim, većim rukama. Prilike, tako se opisuje da su ga zvali ashabi. Čovjek sa jakim rukama. اَقَصُرَتِ الصَّلَاتُ اَمْ نَسِيْتَ يَا رَسُولَ اللَّهِ Pita taj čovjek, kojeg su tako zvali, kaže, Allaho poslanić, je li to skraćen namaz? Dakle, nije mi jasno, je li to skraćen namaz? Ili si ti zaboravio nešto Allaho poslanić? Onda nakon toga, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, faqala rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, as-sadaqa dhul yadayn. Pita druge, paste rezona rasulullah. Jer moguće ako čuješ od jednog samo moguće da možda i on je pogriješio nešto. Moguće da je on pogriješio nešto. Znate kad jedne prilike jedan isto imam u našem džematu klanju umjesto četiri rekata jaci. I sada dolazi jedan čovjek i sad kaže, mislim efendija da smo klanjali tri, da nismo bogam četiri. I sad ovaj pita efendija, pasite, moraš potvrditi, jer to su ozbiljne stvari. Imam, nema sumnju. Desilo se, odu misli. Čovjek u problemima, ima iskušenje neko. Ne znaš ti šta insana mori. I zato sam rekao, nemojte nikada uvrijediti ili napasti nekog insana, ne znaš možda on Allaho prijatelji. Jer ako objaviš, odnosno napadneš Allahovog prijatelja, ne znaš to, Allah će tebi rat objaviti. Ne znaš, nemoj osuđivati, ne znaš šta se moglo desiti.
Zbog čega je neko nešto uradio, kazao, ne poznaješ situaciju, zato je niješ pogriješiti ako šutiš. Sve drugo rekao, ne rekao, možeš da pogriješiš. I ta efendija pita, kaže, ima li još neko da posvjedoči da smo klanjali tri, a da nismo četiri? Jer on ne može da shvati da je pogriješio. Kad jedan se javlja tu, dućanđija, kaže, efendija u pravu, evo i mene sad, kaže, nadošlo. Pa kaže, kako znaš? Pa kaže, ti znaš da ja imam četiri, kaže, granapa ovdje. Kaže, ja svaku noć na jaciju, kaže, dođe na prvom rekatu, uđemo prvi grana, prebrojim pazar. Na drugom rekatu, u drugi grana, prebrojim pazar. Na treći, kaže, večeras sam, kaže, Boga mi tri pazara, prebroj u četiri grana, kaže, nisam ušao, kaže. Nismo klanjali četiri, kaže. Subhanu. Zamislite, ima i takvi slučajeva. Da insan je daleko odje tamo, završava poslove dunjaličke, ženi se, udaje se u namazu, ispite, završava fakultete, pazite, braću i sestre. Prirodno je da se čovjek u namazu bori sa šeitanom. Ali isto tako znajte, da vjerniku ne može biti svejedno što nikad u toj borbi ne pobjedi. Prirodno se ti boriš, ali moraš nekad pobjediti. Moraš nekad i osjetiti nešto u tom namazu. Mora nekad i suza da krene. Mora nekad ova iz srca da izađe. Dakle, borba jeste priroda, ali isto nije priroda nikad ne pobjediš. Zar je valjda uvijek, nije valjda uvijek jači taj iblis prokleti od nas? Pita poslanik, alejhi salatu vesselam, je li istinu govori ovaj čovjek, Zuljedejn? Faqale nasu, neam. Pa su ljudi rekli, jeste Allahu poslaniče. Faqame Rasulullahi sallallahu alejhi vesellem. Pa je ustao poslanik sallallahu alejhi vesellem. Fasalla ithnetejni uhrajejni. Pa je nakon toga klanjao još druga dva rekata. Samo nastavio. Dakle, Allahu Ekber završio još dva rekata, klanjao. Thumme selleme, pa je predao selam. Thumme kebere, predao selam na desnu stranu i nakon toga učinio Allahu Ekber. Krenuo da učini seđdu. Fe seđde mithle suđudihi, ev atvele, pa je opet učinio seđdu kao ranije ili malo nešto duže. Mi inače ovo zovemo u fiku, znate kako, kad se pogriješi nešto ispusti od namaskih vađiva, pa nadokradimo sehvi seđda. Dakle, u ovom slučaju kada bi se ovo desilo, moguće je dakle, da se namaz samo nastavi ukoliko nije došlo do prekida radnje, do te mjere da su ljudi izašli potpuno iz namaza. Isto kao recimo kada se prouči kamet, kao što smo učili, pa se par riječi kaže, može se odmah klanjati nakon toga namaz. Isto tako, ukoliko razgovor bude bio kraći, samo po pitanju namaza, ljudi su još uvijek u džami, samo je dovoljno nastaviti još jedan rekat, ostao dva rekata i sehvi sežda da se popravi, potvrdi da je taj namaz ispravljen. Zašto je ovdje rečeno da je učinio seždu ili malo duže nego inače? Zato što je, kažu učenjaci, na osnovu drugih hadisa, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, osim subhane rabbil a'la, još dodao subhane levi la yudillu wa la yansa. Hvaljen i slavljen neka je onaj koji ne navodi na zabludu i koji ne zaboravlja. Koji nikada ne mara, nije subhanu. Zato je, kažu, malo duže ta sežda trajala. Iz ovoga hadisa, braću i sestre, vidimo mnogobrojne su poruke. Ali evo, samo ćemo uzeti neke koje su onako suštinski važne. Možemo da razmišljamo o njima u sljedećih nekoliko dana. Prva stvar jeste, provjeravajte dobre informacije do koje dođete. Pričao sam ranije koliko mi se puta desi, neko ti nešto priča i stvoriš u glavi svoju, u srcu svome odbojnost prema mu bratu muslimanu. Poznaš čovjeka ni blizu onome što si čuo. I kaže, gospodar, ja sam se ogriješio prema ovom tvome robu. Ono što je uništilo ranije naroda jeste, između ostalog, jeste mnogo rekla kazala. Rekla kazala, sve to prihvatimo. A znam, evo kažem lično kroz svoj primjer, evo braću se, kroz svoj lično primjer. Iako to ne volim da spominje, znam. Pošto se znam pojaviti nekad u nekim medijima i tako dalje, na televiziji i tako dalje. Znate koliko puta sam vidio, primijetio, pročito, kazali mi ljudi da ti ljudi prišiju nešto što ti znaš da nije istina. Ti znaš, ja znam da nije istina. I onda razmišljam, Allah dragi, koliko sam puta povjerovao u neku priču o nekome, a možda uopšte nije istina. Jer skroz svoj primjer vidim da ljudi što pričaju o tebi nije istina. Zato, braću i sestre, razmišljate, provjerite dobro. Rasulullah nas uči ovdje, provjeri dobro. Može čovjek da pogriješi, može čovjek da učini grešku. Konsultira se, razgovarajte, braću i sestre. Šura je princip muslimana. Onaj ko ne želi da razgovara, ko ne želi da čuje mišljenje i ne želi da primjeri to mišljenje, znajte da nije iskren u svojoj vjeri. Znate koliko puta sam čuo neke ljude kada, dobro, pusti njih, nek oni ispričaju, opet ću ja po svom. Pa čovječe, nije dobro, ne ide projekat u dobrom smjeru, bolan. Znaš koliko to ljude košta? Gubimo tlo pod nogama, neko oni pričaju, ja ću opet posvo. A ljudi ukažu na grešku, ukažu mu na problem. Provjerite dobre informacije, braćo i sestre. Provjeravajte. Druga stvar, priznajte svoju grešku. Zamislite da je Rasulullah, zamisli kakav je on velikan subhan. Mogu je da kaže, šta ti pričaš, nisi ti u pravu. Ja sam Allahov poslanik. Jel mi nekad ovako nastupamo? Šuti ti mali, sjedi dole. Nastupamo tako, braćo i sestre. I onda očekujemo da nas ljudi sutra ozbiljno shvate. I to u našim kućama je često tako.
U našim razgovorima, djeca sa roditeljima. Pa dijete dođe i kaže, šta ti babo pametuješ? 30, 20, 30, 40 godina stariji od njega. Pa iz edeba prema njemu da najviše greši treba da šutiš. A šta ti kaže pametuješ? Šta ti mali znaš, s druge strane imate i tu. Pa možda dijete zna, pa makar posluša njegov savjet, ako možda se razumije u tu struku. Dakle, priznajmo svoju grešku. Veličina je, braće, u tome, priznaj svoju grešku. Dženetlije koji dođu pred Allaha, znate kad ih gospodar bude pitao, robe moj, sjećaš se kad si tog i tog dana, na tom i tom mjestu radio, taj i taj grih. Zamislite Allah ti dragu kad te Allah bude ovo pitao. Nema ga među nama koji će moći gospodaru reći, ja to nisam uradio. I nema ga među nama koji nema neku sramotu koji može ovako da gospodaru iznesi. Znate što će vjernik kazati? Sagjeće svoju glavu i kazat će, Rabbi Arif, Allahu moj priznaj, jesam, znam. Šta ću, ne mogu od tebe bježati sada. To je moja slabost, bilo uradio sam to gospodaru. I nema ga ko to neće doći u tu poziciju. Onda će gospodar kazati, jedan od najdražih detalja, inače, iz zbirke imama Buharije, taj hadis jeste, kad Allah dželešanuhu bude kazao, robe moj, pokrio sam ti taj grijeh na dunjaluku, a danas ću ti ga na hiretu oprostiti. Uđi u džennet moj. A treba priznati, da bi ti tamo imao snage priznati pred Allahom, da ti on oprosti. Ovdje moraš priznati. Priznaj grešku ovdje. Zbog onog ja, u nama mi nećemo da priznamo. I zato ona treba mjesec Resulullah, i ne samo mjesec godina dana, ali ovo mjesec posebno, da jače intenziviramo svoj osjećaj za svoje greške, za svoje nedostatke. Jer kad god uperite prst prema nekome, znate da su ona tri prema nama okrenuta, znate. Kad bi se svako od nas mijenio, bolje bi stanje bilo. I posljednja stvar, braću i sestre, i sad mi ćemo završiti, jeste, nikad nemojte od namaza odustajati. Ako si klanio dva rekata umjesto četiri, nije Resulullah kazao nakon toga, pa dobro, hajde, klanjali smo dva. Nego četiri namaza treba da se klanjaju, četiri rekata treba da se klanjaju, klanjat ćemo još dva. Posao, kuća, obaveze, škola, putovanje, nema veze, u avionu, u autobusu, kamionu, na putu, bolet, nije bitno. Od namaza se ne odustaje, braću i sestre. Možete da ne jedete, možete da ne pijete, ne znate, možete da nemate, ne znam nija šta, ali da ne klanjaš u životu svome. Da dunjaluk čitav imaš, a da ne klanjaš, znaj da si ti siroma najveći. A isto tako, ako imaš gospodara i namaz, koliko god da je teško, znaj da si od onih koji su bogati. Ja molim gospodara da nas počasti, da u mjesecu Resulullaha sallallahu alaihi sallam ojačamo našu vezu sa Allahom, sa Resulullahom, našu međusobnu vezu, vezu sa jetima, sa siromašima, sa starijima, sa našim roditeljima i da ako da budemo od onih koji će izaći nakon ovoga mjeseca sa jačom odlukom, da više volimo i slijedimo Muhammeda sallallahu alaihi sallam u našim životima. Amin, arham, arahmin. Euzu billahi mine šeitanu rađim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedinu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počast nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, počasti nas da la ilaha illallah stane u srcima našim. Gospodar, daj da jezici naši svjedoče da nema Boga osim tebe. Gospodar, daj da čuvamo naše namaze. Gospodar, daj da nas naši namazi odgajaju. Gospodar, počasti nas da imetak zarađujemo na halal način. Počasti nas, Gospodar, da trošimo onako kako si ti zadovoljan. Gospodar, počast nas da budemo od onih koji su spremni greške svoje da priznaju. Gospodar, počast nas da budemo od onih koji provjeravaju informacije i ne govore o ljudima ono što nije istina. Gospodar, počast nas da dobro u društvu širimo, a da budemo katanci za ono što nije dobro i ono što je zlo. Gospodar, počast nas da u mjesecu Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem ojača se naša ljubav prema njemu. Gospodar, počast nas da budemo od onih kojima će se u ovom mjesecu roditi u srcima odluka da mijenjamo sebe na bolje. Gospodar, počast nas da kada pogriješimo prema drugima zatražimo izvinjenje. Gospodar, počast nas da kada se drugi ogriješe prema nama mi prihvatimo oprost i izvinjenje. Gospodar, počast nas da budemo od onih rogova tvojih koji pomažu izmetu umetu Muhammed a.s. Ojačaj umet Muhammed a.s. Obskrbi umet Muhammed a.s. Allah, daj da budemo oni koji će biti dio rješenja, ne dio problema. Onaj koji je bolestan među nama, ti mu zdravlje podari. Onaj koji ima neko iskušenje, gospodar, ti mu njegovu tugu razgali. Onaj koji ima neki ispit, gospodar, ovo svjetski, ono svjetski, ti mu pomozi ispit svoj da položi. Gospodar, počasti našu omladinu da istinski uspijevaju na svim poljima i da budu nosioci baklje islama sutra na ovim prostorima. Gospodar, počast nas da se na sudnjem danu u našem gradu i našoj domovini ezan i namaz čuju i obavljaju. Gospodar, počast nas da budemo od onih s kojima ćeš ti biti zadovoljan na sudnjemu danu. Onima koji žude da se ožene tim, gospodar, olakša njihovu žudnju. Onima koji žude da se udaje tim, gospodar, ispuni njihovu želju. Gospodar, počasti naše porodice da se u njima učio Resulullah kako bi svjetlo u tim porodicama bilo. Gospodar, počast nas da nam dunjaluk bude u rukama, da ne bude u srcima našim. Gospodar, počast nas da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Gospodar, počast nas da na dunjalku hodamo tijelima svojima, da na srce bude uz tebe na sudnjemu danu, hiratu, gospodar naš. Gospodar, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.